Sveti Jovan Zlatoust jedan je od najvećih carigradskih patrijarha, koji je i veliki govornik, naučnik, teolog, mučenik i stradalnik zbog istine i pravde, ali i zbog svetosti crkve Božije, rekao je njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dobrobosanski Hrizostom i istakao značaj naučnog bogoslovskog skupa u istočnom Sarajevu. Ovo je vrlo važno, jer ovo po prvi put da se održava jedan naučni skup ovakve prirode, ovdje u istočnom Sarajevu, i drago mi je da su naši gosti došli, da ćemo sutra početi, ako Bog da, sa redovnim radom simpozijona. Dekan Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta Sveti Vasilije Ostroški Vladislav Topalović naglasio je da je Sveti Jovan Zlatousti jedan od najuticajnijih crkvenih otaca svih vremena. Tema, iako je posvećena jednom piscu, crkvenom misliocu koji je živio na prelazu iz antike u srednji vijek, još uvijek je aktuelan, i to je jedan od pisaca koji je najviše uticao na hrišćane, ne samo na pravoslavce, nego i dan danas utiče na hrišćane širom svijeta. Veliki je njegov književni i teološki opus i uvijek u tom opusu mi nalazim inspiraciju za misiju crkve u sadašnjem svijetu. Okupio ovaj simpozion značajne eminentne naučnike iz cijelog, ne samo pravoslavnog, nego i hrišćanskog svijeta, je, i ja sam zaista ponosan što učestvujemo u organizaciji takvog skupa. Prorektor na Univerzitetu u istočnom Sarajevu Sandra Ivanović ocijenila je da su mudrost, podvig i sila riječi Svetog Jovana Zlatoustog znakovi pored puta za svakog savjesnog intelektualca i danas. Obraćajući se učesnicima skupa, ministar nauke i tehnologije Republike Srpske Alen Šerenić rekao je da je Sveti Jovan Zlatousti podučavao da je u prisustvu siromaštva i bijede svako bogatstvo nepravedno i mrtvo, i svjedočio odsustvo ljubavi. Koliko god vjera i nauka za neke izgledali udaljene sa različitim izvorištima, uvjeren sam da prije ili kasnije dolaze do istog ušća, istakao je ministar Šerenić. Učesnicima simpozijuma obratili su se i umirovljeni episkop Zahumsko-hercegovački Atanasije i episkop Zapadnoamerički Maksim, te nadbiskup Vrhbosanski kardinal Vinko Puljić. Organizatori trodnevnog simpozijuma su Mitropolija Dobrobosanska i Pravoslavni bogoslovski fakultet Sveti Vasilije Ostroški.